Sve do 70. godina prošlog veka otpadne vode su se ulivale u jezero Palić bez prečišćavanja. Kao rezultat decenijskih zagađenja 1971. godine došlo je do ekološke katastrofe, kada su gotovo sve biljne i životinjske vrste izumrle, podsjetila je zamenica gradonačelnika Čila Goli. 4 godine kasnije, 1975. godine, postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda stavljeno je u funkciju. 1975. smo u suštini stavili u funkciju prvi prečistač tadašnje Jugoslavije, a 2009. već rekonstruisano postrojenje je bila prva na teritoriji Republike Srbije sa tercijarnom tehnologijom prečišćavanja otpadnih voda. Naravno da sad već i u drugim gradovima postoji ova metodologija, međutim 2009. mi smo bili najsavremeniji u ovoj oblasti. Naravno da nećemo stati kod trenutne tehnologije, jer ovo je jedan od stubova za biodiverzitet i za kvalitet vode jezera Palić. Od rekonstrukcije postrojenja 2009. godine desile su se 3 značajne promjene, rekao je Đerđ Šugar, direktor javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Jedan je povećanje hidrauličkog kapaciteta, znači stari prečistač nije imao takav kapacitet. Kako se grad razvijao i kanalizacija se razvijala, sve više ljudi se prikopčalo kanalizacije, bilo je potreba da se hidraulički kapacitet poveća, to je jedna stvar. Drugo, ono što sam spomenuo, za potrebe recipijenta. Naravno, u to vreme, 1975. nije postojao tercijalni tretman, znači tercijalni podrazumevam uklanjanje azota i fosfora. To je najbitnije što se tiče očuvanje prirode i tretmana otpadnih voda. Sa novim prečistačom to je kompletirano, znači nov prečistač je, kao što sam rekao, prema direktivama Evropske unije ispunjava sve standarde. A treći deo je stari prečistač nije imao tretman mulja. Postrojenje je obišao i državni sekretar za zaštitu životne sredine Robert Jakša, koji je tom prilikom izjavio da je ovo preduzeće dokazalo da može da se nosi sa izazovima vremena. Sa tehnološkim unapređenjem, ekološkim osvešćenošću i sa standardima Evropske unije mogli su da izrade jedan pouzdan i modern sistem u dobrobit građana. Sekretar Jakša je podsjetio i na jedan od najvažnijih aktualnih projekata Republike Subotice, sanaciju i rekonstrukciju Aleksandrovačke bare, koja je važila za najveći ekološki problem grada.